mrtava i 20 zarobljenih turskih barjaka. Iza 1606. i mira u Žitvi, paljena i rušena Komarna obnavlja se i preimenuje u Novi grad. Izbjeglice se vraćaju, 1654. ponovno se otvara dokinuta župa sa župnom crkvom Svete Klare na današnjem groblju. Uz nju je top, što se oglašava na topovski pucanj iz Virija Prodavića, javljajući dalje prema Glogovcu i Koprivnici, ono kobno, Turci idu. Na Puškomet istočnije, uz utvrdu Kaštelkre Riječice Komarnice, je drvena kapela Svetih apostola bez tornja. Neki drže upravo na ovome mjestu, a ubrzo niče 121 kuća i neka od tadanjih prezimena i danas su nepromijenjena. Duga, Vedriš, Trnski, Rušak, Grahovec, Mađa, Stazić, Šestak, Horvatić, Ledinski, Bukovčan, zatim Filipač, Hirjanić, Saborić, Stanić, Posavec, Horvat, Kovač. Malo tko od njihovih potomaka zna danas ovdje da je granica s Osmanskim carstvom Nauru jahanja tada od Novigrada. Teško da znaju kako su im preci pod zastavama uz lupu bubnjeva i trube odlazili u 30-godišnji rat, da bi župnici sve više udovica ubrzano za 4 groša poudavači vjenčali jer je granica iskala nove vojnike. Graničarsko pravo krvlju stečeno na visokoj je cijeni. Nakon velikog turskog rata i potiskivanja Turaka na Balkan, u prvoj polovici 18. stoljeća Novigradsko područje ulazi u sastav 6. Đurđevačke graničarske pukovnije kao satnija kapetanija. Graničare silom presvlače iz narodnog ruha u vojničke odore, pa novigradski Andraši, Đure, Matoki, Nikule, Ivine, Pavli, Štefoki, Tomaši, Petrine, Blaži marširaju, jašu, potucaju se, bore i ginu po svim europskim ratištima za krunu, kralja ili kraljicu i dom. A kod kuće, u Novigradu, Centurio Camarcensis, kapitan, je vrh satnijske piramide koja u ustroju vojnih i upravno-računarskih časnika, zastavnika, stražmeštara, desetnika, kaplara, reglmana i, naravno, trskovače, drži, budno nadzire, usmjerava i zapravo gospodari cjelokupnim postojanjem, cjelokupnim javnim, privatnim, pa i intimnim životom područja i ljudi 9. kapetanije Novigradske u sklopu 6. Đurđevačke pukovnije. Dok njeni pripadnici, đuroki zvani, stječu kolajne, štake, invaliditet ili pak zauvijek ostaju na nekoj od europskih bojišnica, česte su oskudice, pošasti, požari, poplave, suše, kod kuće, gdje se sva odgovornost svaljuje na ženina pleća. Novigradci zato i danas priznaju da njihove žene drže sa 4 ugla pri hiže. Možda su to zaostaci panonskog matrijarhata, možda muško prepuštenje tereta svakodnevice, no žena od rada ogrubjelim rukama i tada, a i danas stigne tkati, presti, vesti, a dušu olakšava u pobjevci. U starinskome ugođaju kuće udovice Bare Lovriček i sina je Petra, novigradske žene i djevojke vraćaju se sjetno u ta meglena vremena života u graničarskim obiteljskim zadrugama. Megla pala, megla pala na samu Varvaru. Megla na Barbaru.
Kaj moj dragi, kaj moj dragi, gusto beteguje. Kaj moj dragi, gusto beteguj. O Božiću, o Božiću, došli bi mi svati, a ja nemam za koga se vdati. U 1820. osnovana Njemačka općinska škola u Novigradu. U proljeće 1829. počela se graditi, a u studenome 1830. dogotovljena je župna crkva rastanka svetih apostola. Svaka od tadanjih 250 kuća bila je dužna dati određeni broj cigala i težaka, a žene su, kažu, u drvenim strugankama nosile zemlju i mort. Godine sagrađen u središtu sela i most preko Komarnice. U 1830. po odluci zapovjedništva Đurđevačke pukovnije u Bjelovaru, u ovoj je novigradskoj graničarskoj kući otvorena hrvatska škola s prvim učiteljem Josipom Matuncijem. Dječaci su uz ostalo učili vojničke vještine, a svaki je morao imati platneno vojničko djelo, drvenu pušku, sablju i bodež. Vježba ih je jedan dočasnik, a nadzirao osobno satnik novigradske satnije. Otuda je potekao cijeli niz novigradskih graničarskih zaslužnih vojnika. Među ostalima pukovnici, po današnjem brigadiri, Martin plemeniti Mihoković, Blaž plemeniti Petras, dopukovnici Matej Kolibaš, kasniji omiljeni i poznati općinski načelnik, Josip Petras, bojnik Franjo Šestak, satnici Gabriel Grahovac, Petar Hirjan i mnogi drugi. Oni su bili kasnije đaci sagrađene i otvorene škole u ovoj zgradi 1853. kad je prestalo školovanje u patrolani od drveta, pletera i gline kraj mosta na Komarnici. Novigradska deveta graničarska satnija nosi rijedak rekord u Hrvatskoj. Dala je 3 feldmaršala lojtnanta, 3 podmaršala. Prvi je barun Mihajlo Mikašinović s ovakvim grbom, rođen 1715. Drugi je barun Baltazar Šimunić, rođen 1785. čiji grbe vidite, Vukasovićev poručnik, Napoleonov satnik u Rusiji, podmaršal 1848. Treći je barun Stjepan Bogat, koji je s potporučničkim zvjezdicama 1878. krenuo u austro-ugarsku okupaciju Bosne i Hercegovine, a završio kao zapovjednik unutarnjih vojski Ugarske. Stariji Novigradci sjećaju se još kule preko mosta na Komarnici sa strijelnicama i prsobranima. Podigao ju je po svojim nacrtima, sam za nju izradio sve prozore, vrata, okove i brave, zadnji satnik novigradske graničarske satnije, barun Alfred Scholten, 1865. Vrstan, višestruki zanatlija, visoko obrazovan, društven, opće poštovani zadnji graničarski zapovjednik, htio je ostaviti Novigradu znamen protuturskih borbi i simbol imena mjesta. Potomstvo njegovih grencera
Barunovu je kulu srušilo 1947. u uništavajućem zanosu rađanja radnoga naroda. Danas, na mjestu negdanje patrolane, pa onda kule, stoji društveni dom. Povorku časnih novigradskih muževa u graničarskim odorama zaokružuje učiteljev sin, Jelačićev pobočnik, najmlađi iz kola hrvatskih preporoditelja, vitez, pukovnik, rekli bismo brigadir danas, Ivan Trnski. Pjesnik, prevoditelj, pripovjedač, autor omiljenih Budnica i Davorija, intimus Rusana i Preradovića, saborski zastupnik i vojnik, cijeli život stvara uz snažan poticaj rodne Podravine i Novigrada, vjeran svojoj krilatici, pomozi svakome, ne odmogni nikomu. Sudbina je htjela da upravo on u sklopu dokidanja vojne granice 1871. razvojači 5. križevačku i 6. đurđevačku graničarsku pukovniju, poslije njihovoga udjela u napoleonskim ratovima, pohodu Napoleona na Rusiju, vojni na Beč i Ugarsku 1848. i njihovoga zadnjeg rata u Italiji 1866. On je upravo preuzeo i dužnost prvoga velikog župana Bjelovarske županije stvorene na tom području. Ako su vojnici stoljećima davali Novigradu pečat svoga obrazovanja, svjetonazora i osobnoga odnosa prema zavičaju i ljudima u sklopu vojne granice, među stotinama kasnih intelektualnih